Grad Pirot stvarno izdvaja velike sredstva za sport i svake godine pruža podršku sportistima i sportskim klubovima za normalno funkcionisanje. Nadam se da će i sledeće godine da poveća, kažem, sredstva u skladu sa povećanjem budžeta za narednu godinu. Očekujem da sportski klubovi i dalje podržavaju sportski centar i grad, da sportski centar zauzvrat i po tome smo poznati, koristimo, sportski klubovi koriste besplatno termine, tako da, evo, imali smo priliku da ugostimo, pošto sam jedan judo trener, takmičenje u hali K, jer su drugi klubovi i drugi gradovi imali problema oko sale,